Ono što je jako bitno da kažemo da smo nastavili sa edukacijom lekara, urađene su još dve laparoskopske hemikolektomije tumora debelog creva, urađene su još dve proteze kolena i to nam je veliki pomak. Nadamo se da ćemo u narednom periodu lagano preuzeti te operacije da počnu naši lekari da se time bave. Sutra nam u goste dolazi akademik profesor Jovan Hadžiđoković, uradit će još 4 operacije turisa, znate da smo u februaru već uradili 3, tako da otprilike taj krug edukacije što se tiče urologije i ortopedije završava. Na hiruzima ostaje da onog sekunda kada shvate i smatraju da mogu sami da krenu da se time bave. Inače, planiramo neku edukaciju, znate da imamo saradnju sa Češkom razvojnom agencijom, preko te razvojne agencije trebalo bi da naši lekari, početna radna verzija je da neko od hiruga i eventualno neko od ginekologa ode u Češku na određeni period, kako se budemo dogovorili, gde bi se išlo na edukaciju laparoskopske hirurgije i u ginekologiji i u hirurgiji i uvođenje minimalno invazivnih operativnih procedura koje bi postale sastavni deo našeg života i sastavni deo usluga koje će opšta bolnica Pirot da pruža.